uspjeli zaustaviti izgradnju hidrocentrale na Uni. I ovim putem bismo se htjeli zahvaliti direkciji za okoliš pri Europskoj komisiji, koje je naš Ivan Matić poslao zapravo prijavu onoga što se događalo na Uni, i oni su bili jedni od ključnih faktora s obzirom da su urgirali, dakle, pri resorima koji su odgovorni za akciju dole na Uni, da se spriječi izgradnja. Na isti način smo institucionalni sada postupili što se tiče Kosinjskog polja, odnosno potapanja nečega gdje bi se također trebala graditi hidrocentrala za projekt koji je prije svega ekonomski neisplativ, koji je ekološki neisplativ, a s druge strane, dakle, čini se velika šteta ondašnjem, dakle, stanovništvu, s obzirom da se uništavaju tamošnja sela. Imali smo prilike gledati da se sa građevinskom mehanizacijom, dakle, uništavaju groblja ljudima i upada u sela. Ono što je ključna stvar što želimo zapravo poručiti odavdje jest da nije to samo Kosinj, dakle, ono što je velika opasnost sa ovim cijelim projektom gdje bi se potapalo gotovo pola Like, postoji velika opasnost za cijelu Gatsku udolinu s obzirom na nadmorsku visinu, i ta velika količina vode bi zapravo bila opasnost za potapanje cijele Gatske udoline, same Gatske, rijeke Like, ali ono što malo ljudi razumiju i nacionalnog parka Sjeverni Velebit i parka Velebit zbog isparavanja vode, što nitko zapravo nije uzimao faktor u obzir, a neobjašnjivo je, kao što je bio i na rijeci Uni, neobjašnjivo da zbog neke hidrocentrale koja nema ekonomsku računicu, koja ne može proizvesti toliko električne energije, da vi zapravo idete uništavati cijelo to područje, dakle, uništavati groblja i na kraju dana potapati kulturnu baštinu gdje je 1483. godine tiskana prva hrvatska knjiga Misal po rimskom zborniku, koja je bila tiskana samo 25 godina nakon prve tiskane knjige u Europi, što je bila Gutenbergova Biblija, ili samo 9 godina ranije nego što je otkriven američki kontinent. I sada kada netko to ide potapat, dakle, mi se zapravo sa takvim jednim projekom odričemo i naše kulturne baštine na koje bismo trebali biti ponosni. Klub Mosta, dakle, ne bavi se samo, dakle, sa prijavama Europskoj komisiji, mada idemo institucionalnim putem rješavati problem. Mi nismo protiv energetike, mi nismo protiv, dakle, razboritih rješenja. Čak smo u Riječkom prstenu ponudili rješenje da se izgradi jedna tranzicijska, tranzitna termoelektrana na plin i vodik, na sličan način kao što je to bilo napravljeno u Porto Magheri u Italiji, par sto kilometara od Rijeke, što bi bilo dostatno za cijeli uvoz električne energije u Hrvatskoj. Dalekovodi su već postavljeni, prisutnost otoka Krka za opskrbljivanje sa plinom kao rješenje, i naravno Vujnovac ne bi bio u tom rješenju, to smo već komunicirali. Smatramo da će i u ovom slučaju, dakle, Europska komisija reagirati, jer smo se vodili novim zakonom o ekologiji koji je izglasan na razini Europske unije, gdje su postavljeni određeni ekološki ciljevi u kojima niti Una, što smo uspjeli, ali niti potapanje Kosinjskog polja, potencijalne opasnosti za Gatsku, Sjeverni Velebit i Park Velebit ne pridonose tim ciljevima, nego dapače pogoršavaju, dakle, tu sliku na europskoj razini. Ekološki uvjeti, dakle, i ekološke preduvjeti zapravo su tu bili kao određeni alati da se zapravo prestane sa izgradnjom, jer određene dozvole danas se ne mogu niti ishoditi ukoliko nisu postavljeni, odnosno zadovoljeni visoki ekološki kriteriji koje je postavila Europska unija. Ako se Europska unija tako ponaša, ne vidim razloga zašto se ni Hrvatska ne bi tako ponašala, s obzirom da smo članice Europske unije. Ja sam jedino to došla podržati. Evo, to je... Ja sam iz Kosinja, inače. Evo, i tu je gospođa iz... Tako da, ako ima nekih pitanja još, otvoreni smo, ali glavna poruka je da smo institucionalno reagirali prema Direkciji za okoliš pri Europskoj komisiji, koja nije uzaludna institucija. Oni su reagirali što se tiče same Une, što je bio jedan od ključnih kriterija da se zaustavi izgradnja hidrocentrale na samom izvoru Une.